Svi koji se nakon završenih osnovnih studija odluče da steknu diplomu drugog ili trećeg stepena, a nisu se izborili za neko od malobrojnih budžetskih mesta, ukupno bi morali da izdvoje između 1.000 i 3.000 evra za master diplomu, odnosno 4.000 do 10.000 evra za doktorske studije, računajući sve troškove. Lekara doktora Uroša Kadića smo pitali da li su ove studije u Srbiji skupe ako se uzme u obzir ekonomska situacija u kojoj se nalaze građani. Pa po meni mislim da jesu skupe, zato što ne znam šta u Srbiji nije skupo na ovaj životni standard. Međutim, vjerojatno kod tih ljudi preovlada želja za naukom. Ali s druge strane, postoji kontradiktornost da vi u zadnjih 10 godina imate hiperprodukciju doktorata. Tako da ne znam tačan odgovor. U našoj zemlji imamo manje studenata na milion stanovnika nego što ima Evropska unija, ali imamo više doktoranada. Primjera radi, 2007. godine univerziteti u Srbiji su dodelili 206 doktorskih titula, a 5 godina kasnije bilo je 770 doktora nauka. Vrhunac je donela 2016. godina kada su srpski univerziteti dodelili čak 2012 doktorata.